Hajde. Wow, još jedna. Hajde, još jedna. Stani. Još jedna, pas. Hajde. Još jedan pas. Du. Još jedan pas, oba pas. Hajde. Tak. Tako, bravo. Hajde. Hajde. Wow! Bravo. Hajde pa. Kao PlayStation igrame, hajde. Hajde, pasu. Dribling u bok. Hajde, dribling, povrgo. Ka baba si. Ka berbato si. Luvak pas. Hajde, brgo. Hajde. Bravo, Marije. Bravo. Drugačija topka. Pardon. Jako. Bravo. Hajde, voli. Bravo. Berbato. Ti ga izvadimo od komšije, hajde. Hajde, sugava. Bravo. I sad ga smiriš tamo. Tamo ga smiriš. Napani ga. Bravo. Centar šut. Ovo je na YouTube šel, odmah. Bravo. Ti. Bravo. Još jedna. Voli. Bravo, Mali. Još jedna, smiri ga tamo. Smiri. Bravo, pas. Hajde. Sada još jedna. Mama. Hajde. Bravo, Mani. Bravo. Ama sen glava ili? Hajde, glava. Što će biti tebi? Ovo je stop više, ne? Dobro je, pa puna, tak je puna. Bravo. Bravo, Mani, evo ga, vidi. Kao Pele ga čekaš, ej. Hajde. Ama se dobro makar. Emre be.